decembra prošle godine donijeli već odluku o formiranju jedinice civilne zaštite opšte namene, što jeste bilo u skladu sa zakonom. U međuvremenu smo dobili pravilnik o ličnoj i materijalnoj informaciji Ministarstva unutrašnjih poslova, gde je precizirano kako i na koji način se formiraju jedinice civilne zaštite i koje su to sve jedinice. Znači, jedinica opšte namene i specijalizowana jedinica za uzbunjivanje. Shodno tom pravilniku, mi smo u obavezi da i našu odluku korigujemo, znači da onu prethodnu odluku poništimo, a donesemo ovu odluku koja je u skladu sa pravilnikom. To bi podrazumevalo da imamo 30 pripadnika jedinice opšte namene i 35 pripadnika jedinice za uzbunjivanje. Ono što je definisano ovom odlukom jeste da to funkcioniše u slučaju mobilizacije. To bi značilo da one ljude koji već imamo planirane za jedinice civilne zaštite, to dostavljamo u Ministarstvo odbrane centra u Pirotu i onda oni popunjavaju svojom rezervom do planiranog broja ljudi po ovim jedinicama. Što znači, u mirnodopskom delu, kada se prilikom varenih događaja i varene situacije, aktivira se jedinica sa kojom se sklapa ugovor, a to je dobrovoljno vatrogasno društvo, koje će imati obavezu aktiviranja u slučaju ovih događaja, sa kojim upravlja štab za varene situacije i oni će izvršavati obaveze na sprečavanju preventivne zaštiti i spasavanju ljudi prilikom prirodnih katastrofa. U slučaju varenog stanja i mobilizacije, odnosno ratnog stanja, onda je drugačija formacija, jer će neki pripadnici dobrovoljne vatrogasne jedinice imati već raspored u nekim drugim jedinicama rezervnog sastava. Ja znam već neke koji su raspoređeni i koji ne mogu da dobiju drugačiji raspored. Ako neko pripadnik pešadije, onda bi eventualno mogao da ovde da budu jedinice civilne zaštite, ali u onim drugim specijalizovanim jedinicama Vojske Srbije ne bi mogli da budu, da zadrže status pripadnika civilne zaštite. Tako da ćemo od strane Ministarstva odbrane centra u Pirotu dobiti rezervni sastav i imati popunjenu jedinicu u slučaju mobilizacije.